Od 1. do 5. februara 2023. u Jugoslovenskoj kinoteci organizovan je 21. festival iranskog filma u Beogradu. Program je počeo tradicionalnim intoniranjem iranske srpske himne, a zatim je u sali Makavejev mnogobrojna publika imala priliku da pogleda dokumentarni film Lepote Irana. Upravnik muzeja Jugoslovenske kinoteke Marjan Vujović istakao je dvodecenijsku saradnju sa iranskom ambasadom i kulturnim centrom Irana, predstavljeno više desetina premijernih filmova. Kinematografije, čije su ostvarenja redovno prisutna na svim velikim festivalima u svetu. Imali smo i brojne goste koji su bili zaista značajni reditelji koji su osvajali nagrade na najznačajnijim evropskim i svetskim festivalima, rekao je upravnik muzeja Jugoslovenske kinoteke Marjan Vujović. Iranski ambasador Rashid Hasanpour zahvaljuje se Jugoslovenskoj kinoteci na saradnji i podršci, izrazivši zadovoljstvo što se festival održava u oči 44. godišnjice pobede islamske revolucije u Iranu, koji je istakao. Film je jedan od najpopularnijih umetničkih proizvoda sa velikim kapacitetom za učenje, obrazovanje, prosvećenje i inspiraciju. Iranski filmovi prikazuju kulturu i civilizaciju staru više hiljada godina. Tako su zadobili visoko mesto u svetu, vredne nagrade i mnogobrojnu publiku, istakao je ambasador Rashid Hasanpour. Prema njegovim rečima, iranski film u svojoj osnovi ima ljudsku realnost i plemeniti pokušaj dostizanja mira i sreće, što je misija svake kulture. Pomoćnik ministra kulture Srbije za međunarodnu saradnju Stanko Blagojević rekao je da se ove godine obeležava 85 godina diplomatskih odnosa Srbije i Irana, te da u ukupnoj saradnji između dve zemlje kultura zauzima istaknuto mesto. Ovogodišnji iranski filmski festival u Srbiji otvorio je direktor Kulturnog centra ambasade Islamske republike Iran u Srbiji, Amir Kuper Zeška, koji je specijalno za emisiju Srbije i svijet dao izjavu. خیلی خوشحال هستم که در 44مین سالگرد پیروزی انقلاب اسلامی ایران Kulturni centar ambasade Islamske republike Iran u Beogradu ima čast da organizuje 21. festival iranskog filma koji je realizovan uz dobru saradnju sa Jugoslovenskom kinotekom. U to ime još jednom iskreno zahvaljujem ovoj prestižnoj instituciji njenom uvaženom direktoru i upravniku muzeja Jugoslovenske kinoteke, gospodinu Marjanu Vujoviću. Ove godine mi Iranci slavimo 44. godišnjicu pobede Islamske revolucije u Iranu. Postoje dve velika razloga zbog koje se mnogi ljudi u svetu interesuju za Iran. Iran ima istorijske korene i seže u drevno vreme i veličanstvenu civilizaciju i kulturu Irana. Današnji Iran je kolevka civilizacije stare 7000 godina. Zahvaljujući islamskoj revoluciji i drugom koraku revolucije, Iran ide putem izgradnje nove civilizacije zasnovane na materijalnom napretku uz očuvanje nacionalnog i verskog identiteta. Materijalna i duhovna dostignuća proizašle iz revolucije u različitim dimenzijama i oblastima su velika i impresivna. Održavanje ovog i drugih filmskih festivala još jedan je razlog dimanizma i kulturno-umetničkog napretka u Iranu, činjenica da zemlja koja je pod takvim pritiskom zapada blista na planu umetnosti. U vezi sa tim, da li ste znali da je nedavno održanom filmskom festivalu Kusendrov film Nasim iranskog reditelja Hamirdeze Gasemija bio jedan od 15 ostvarenja koji su ušli u uži izbor među 370 filmova iz celog sveta? Ili da su na Novosadskom festivalu animacije učestvovala kratka animirana ostvarenja iranskih autora? Koristim ovu priliku da vas podsetim da smo ove godine posebnu pažnju posvetili deci i omladini. Organizovali smo nedelju dečijeg prijateljstva, održali 6 programa u 4 grada, priredili ovaj festival filma posvećen kinematografiji za decu i izdali pojmovnik Irana za decu i omladinu, sa ciljem približavanja naše zemlje mlađim naraštajima u Srbiji. Kulturni centar Irana u Beogradu i ambasada Irana predstavili su 5 iranskih filmova snimljenih u poslednjih 10 godina, koje su prikazani uz reprizne termine u sali Makavejev. Ovog puta na programu su porodični filmovi, započe dramom Čaura i Leptir. U režiji Mohmada Selihinđada, junaci filma Čaura i Leptir su 7-godišnja devojčica koja živi sa ocem na severu Irana, gde je zgubila majku u požaru nekoliko godina ranije. Otac se dozvoljava da ćerka koja od požara ima povređenu nogu ide u školu i da ne da nikome da je podučava osnovnoj pismenosti. Međutim, dečak iz njihovog komšiluka odlučuje da je krišom opismeni. Ljubitelji sedme umetnosti mogli su da vide filmove Skijaš u režiji Ferejduna Nadžafija, film Orah u režiji Mohmardeze Hadži Golamija, film Mobarak režisera Mohmadreza Nadžafija. Prikazan je animirani film Amin i Akvan u režiji Zohala Razavija.
Iran je u čitavom svetu prepoznat kao zemlja posebne filmske poetike. Nama bliske pre svega zbog svoje suptilnosti, sposobnosti da slikom i rečju, na izgled i jednostavno sa lakoćom, prenese najdublje emotivne doživljaje. Festival iranskog filma je jedna od značajnijih kulturnih manifestacija koja gradi mostove, spaja kulture i doprinosi međusobnom upoznavanju naše kultura. Iran je zemlja koja baštini tradiciju staru nekoliko milenijuma, pa i njena kultura raznolika i bogata. A iranska kinematografija ne samo da zauzima važno mesto na svetskoj mapi, već je i zbog svog specifičnog stila iranski film izvršio značajan uticaj na filmski izraz globalno u svetu.